Potpredsednik Skupštine Srbije i predsednik ekonomskog kokusa u Skupštini Srbije, profesor dr. Vladimir Marinković, nedavno je ocenio da je najveći problem u zemlji visoka stopa nezaposlenosti, a ekonomski kokus koristi svaku mogućnost da razgovara sa predstavnicima zakonodavne i izvršne vlasti i biznisa kako bi pomogli u stvaranju što povoljnijeg privrednog ambijenta. Odgovarajući na pitanje da li je stvaranju privrednog ambijenta u zemlji doprineo i važeći zakon o radu, dr. Vladimir Marinković je podsjetio da je 2012. godine stopa nezaposlenosti u Srbiji iznosila 25,9%, dok danas iznosi 19,2%. Ja moram prvo da istaknem da je stopa nezaposlenosti u 2012. godini bila 25,9%. Kada je ova koalicija koja je i sada na vlasti preuzela upravljanje državom i da je danas ta stopa 19,2. Naravno i zbog toga mi u Narodnoj skupštini kako predstavnici pozicionih tako i opozicionih stranaka razgovaramo sa predstavnicima privrede, razgovaramo sa sindikatima u jednom otvorenom dijalogu o rešavanju najvećeg problema, to jeste problem nezaposlenosti, jer ono što jeste naš cilj da u narednih nekoliko godina ta procenat nezaposlenosti bude na nekih 12-13%, kao što je to bilo 2005. godine kad nije bilo ekonomske krize, zato se trudimo da privučemo što veći broj stranih investicija, da podstaknemo domaće privrednike da investiraju, da zapošljavaju i da donesemo zakonsku regulativu koja će kreirati jedan dobar poslovni ambijent, jedan ambijent koji će animirati i podstaći preduzetnike da razvijaju svoje poslove u Srbiji, da investiraju u Srbiju i da na taj način budemo konkurentni u celom regionu, ali i da dođemo do novih radnih mesta. Pogotovo smo tu fokusirani na mlade ljude, nezaposlenost mladih ljudi u Srbiji je preko 30% i želimo da im obezbedimo mogućnost da oni ostanu u Srbiji, da ne idu iz Srbije, da mogu da pokreću svoj biznis, ali i da se zapošljavaju kako u privatnom, tako i javnom sektoru i da na taj način razvijamo našu privredu i našu ekonomiju. Ekonomski kokus je veoma aktivan u Skupštini Srbije, a pre nekoliko dana članovi ekonomskog kokusa raspravljali su i o nacrtu zakona o sistemu plata zaposlenih u javnom sektoru. Na tom sastanku je ocenjeno da se uvodi pravednost i princip istog rada za istu platu, čime se otvara mogućnost da oni koji su najproduktivniji mogu da budu i nagrađeni.